savjetnik člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića Amel Suljović boravi danas u Novom Pazaru. Suljović se najpre sastao sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem, a potom i sa direktorima institucija kulture. Kako je najavljeno, delegacija Bosne i Hercegovine posjetit će Novopazarski kulturni centar, gradski muzej, biblioteku, a obići će i radove na arheološkim iskopinama u parku. Prema posljednjim podacima lokalnog štaba za vanredne situacije, brzim antigenskim testom u COVID ambulanti u Novom Pazaru testirano je 70 osoba, od kojih je 11 bilo pozitivno na koronavirus. Od ukupno 94 hospitalizovana pacijenta, 8 je priključeno na respiratore. U protekla 24 sata od posljedica koronavirusa preminula je 1 osoba iz Novog Pazara. Virusolog i mikrobiolog Milenko Šekler izjavio je da se virus gripa vraća na velika vrata, kao i da se očekuje mnogo jači udar, te podsjetio da se prethodne godine poštovanje epidemioloških mera odrazilo na sprečavanje širenja i virusa gripa. Kao veoma dobru vest, Šekler je ocenio to što će vakcinacija dece od 5 do 11 godina Pfizerovom vakcinom biti odobrena, kao i da će i kineska Sinopharm vakcina biti odobrena za starije od 3 godine. Od 15. oktobra ulazak u ugostiteljske objekte u Severnoj Makedoniji biće moguć samo osobama koje su primile 2 doze vakcine protiv koronavirusa ili su prelažele COVID-19 u poslednjih 45 dana, odlučila je vlada te zemlje na današnjoj sednici. Ta mera odnosi se na sve vrste objekata otvorenog i zatvorenog tipa, uključujući benzinske pumpe, kazine i kladionice, kao i drugi objekte koji pružaju ugostiteljske usluge, prenosi televizija Telma. Tokom jučerašnjeg dana na šalterima Pošte Srbije izdato je više od 7000 COVID propusnica, izjavio je VD direktor Pošte Zoran Đorđević. Dodao da je od 2. juna, otkako postoji mogućnost da se COVID certifikat dobije i u poštama, izdato više od 350.000 tih dokumenata. Digitalni certifikat je postao naša realnost i Pošta Srbije kao institucija je najviše raspoređena po Srbiji. Na usluzi je građanima koji jednostavno za nekoliko sekundi mogu da dobiju taj dokument. Dogovor je da se poveća broj, odnosno da u svim poštama u Srbiji bude moguće izdavanje sertifikata kako bismo izašli u susret svim građanima, rekao je Đorđević. Muslimansko humanitarno društvo Merhamet Sanđak iz Novog Pazara u saradnji sa organizacijom One Nation iz Velike Britanije i ovog meseca je obezbedilo 100 paketa sa prehrambenim i ostalim životnim namirnicama za građane slabijeg materijalnog stanja. Ovo je 7. po redu akcija u Novom Pazaru. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić izjavio je da će o modelima nastave u školama zbog povećanja broja infekcija koronavirusom razgovarati sutra sa predstavnicima kriznog štaba za suzbijanje epidemije na sastanku tima za škole. On veruje da će biti doneta najbolja moguća odluka za decu i najfunkcionalniji model. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović izjavila je danas u parlamentu da je izmenama i dopunama zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja proširen krug subjekata koji imaju obavezu da postupaju po tom zakonu. Prema njenim rečima uključene su kategorije fizičkih lica sa javnim ovlašćenjima, poput beležnika i javnih izvršitelja, zatim javna preduzeća, ustanove, organizacije i druga pravna lica koja su osnovana propisom ili odlukom organa Republike Srbije, autonomne pokrajine ili jedinice lokalne samouprave. Srbija prvi put deponuje seme poljoprivrednih biljaka u svetski trezor na Svalbardu, arhipelagu u Arktičkom okeanu, objavila je ambasada Srbije u Norveškoj. Ambasada je ocenila da je zalaganjem Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada u saradnji sa vladom Norveške i Nordijskim centrum za genetske resurse NordGen učinjen veliki korak za prehrambenu sigurnost budućih generacija u Srbiji. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac rekao je danas da je kickbokserka Sajda Bukvić osvajanjem 6. zlatne medalje na šampionatima sveta, a 4. u seniorskoj konkurenciji, potvrdila je da je sportistkinja svetske klase. Čestitam Sajdi koja je navikla ljubitelje borilačkih sportova na zlatne svetske medalje. Poznato je da je uvek teže odbraniti nego prvi put osvojiti trofej i to može samo mali broj vrhunskih sportista. Ona je ta klasa, rekao je Biševac na prijemu u čast Sajde Bukvić u gradskoj upravi. Trener košarkaša Novog Pazara Darko Kosić rekao je da je na predstojećoj utakmici protiv Tamiša u Pančevu u okviru 5. kola Košarkaške lige Srbije potrebno odgovoriti na čvrstinu i agresivnost domaćina. Tamiš i Novi Pazar igraju sutra od 18 časova u hali sportova Strelište.
U Sandžaku sutra ujutru hladno, ponegde magla i slab mraz, a u toku dana pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od minus 3 do 3, najviša dnevno od 14 do 17 stepeni, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Novom Pazaru nakon maglovitog i hladnog jutra očekuje na sunčano vreme uz najvišu dnevnu temperaturu do 15 stepeni.